بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد بعد بيت دراجة سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزيشني الله سبحانه وتعالى وبياوي يو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أو بيرنيسي بويت سأل الله إنك سوكي تشويك غلدا شتاية ذا سترة في بريميو بويت سأل الله إذا الله زنا ونوشتو إرادت Ovo je poziv uzvišenog Allaha Đalešanu i njegova naradva vjernicima da gledaju šta su za sutra pripremili. Odnosno da gledamo šta smo pripremili za sutra, šta smo pripremili za naš kabur, šta smo pripremili za sudnji dan. Šta smo pripremili za stajanje pred Allahom subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu? Kada će sva naša djela biti izložena na sudnjem danu, svako malo ili veliko djelo, mali ili veliki grijev je zapisan i bit će izložen i svako od nas će odgovarati za svoja djela. Kao što kaže uzvišen u 49. ajetu sura Al-Kahf, audhu billahi minash shaitanir rađim, wa wudhi al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulun. Ja mali hadal kitab, لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك Ahada. I knjiga će biti postavljena i vidjet ćeš griješnike prestravljene zbog onoga što je u njoj. Što vide u toj knjizi. I govorit će teško nama kakva je ovo knjiga. Ni mali ni veliki grijeh nije izostavila sve pobroja. Svaki vaš grijeh, svako djelo biće zapisano, a gospodar vaš nikome neće nepravdu učiniti. Iskreni vjerniki i vjernice, musliman i muslimanka, znaju i vjeruju s čvrstim ubjeđenjem da će sutra na sudnjem danu polagati račun pred Allahom subhanahu wa ta'ala za sve ono što su radili na Dunjavu. Polagati račun za svoja djela. I shvatili su znaju na osnovu Kur'ana i sunnata Rasula sallallahu alaihi wa da se od ovog mučnog obračuna mogu spasiti i olakšati obračun sebi samo ukoliko budu vodili samo obračun, ukoliko budu vršili samo obračun i čistili svoju dušu na dunjalu. Zbog toga ćemo u predavanju upravo govoriti o samoobračunu važnosti, samoobračuna ili muha sebe u našem životu. Zapravo samoobračun jeste borba sa vlastitom dušom, sa njenim željama, sa njenim prohtjevima. Jer kako kažu islamski učenjaci, ljudska duša je poput djeteta. Ako se brineš o njoj, ako vodiš računa o njoj, ako je odgajaš, ona će biti dobra i ustrajaće u dobru i na dobru. Ustrajaće na pravom putu. A ako je zapostaviš i ako je zapustiš, upropasti ćeš je. Allah subhanahu wa ta'ala se kune u Kur'anu dušom koja samu sebe kori. I kaže, وَلَا أُقْسِمُ بِنْ نَفْسِ اللَّوَّامَ I kunem se dušom koja samu sebe kori upravo je ovo vjernička duša. Vjernička duša stalno kori sebe zbog svojih propusta, zbog onoga što je propustila od, od, dobrih dijela i prilika koja imala za to, a pogotovo zbog grijeha, malih i velikih grijeha. Hasan Basri kaže u tom smislu, samo istinski vjernik, samo kod istinskog vjernika, stalna, sta, prisutan stalni samobračun. I samo istinski vjernik stalno kori svoju dušu. Kori je zbog svih propusta i zbog svih grijeha. A nevjernik kroz život ide poput slijepca. I nikada ne kori svoju dušu zbog grijeha, zbog grijeha i razvrata koji čini. Stoga su braći i sestre, naši dobri prethodnici, prve generacije, odobrene generacije muslimana, svoj život posvetile sam obračunu, čišćenju duše, svjesne da je dunjalučki život prolazan. Ma koliko su dobrih dijela uradili, stalno su bili u ibadetu, ali nikada nisu bili zadovoljni sa svojim stanjem i vjernik i vjernica. Ona je ko istinski shvatio Allahu objev. Allahu uputu. Nikad nije zadovoljna sa svojim stanjem. Abu Bakr radijallahu ta'ala, Vidite, kad god pričamo o lijepim osobinama, o isti, istinskim vrlinama koje, koje, krasi iskrene vjernike, o dobrim dijelima, o svim dobrim dijelima, teško da možemo pričati o bilo kojem dobrom dijelu da nas pomijemo u Bekradi Allahotana. Međutim, ovaj plemeniti ashab Rasula sallallahu sallam, je često puta govorio volio bih da sam stavlo vočki čije plodove će jesti ljudi i ptice, a koje će nakon toga biti posjećeno. Zamislite, Allah je mu preko svog poslanika, sallallahu alaihi -e sallam, obećao džene dok je hodao zemlju, dok je bio na Dunjaluku. Ali on na ovaj način vrši samo obraću. Zna da ljudska dijela Ma koliko dobri dobra nisu ništa u odnosu na Allahu je blagodati Allahu milo. Da se Allahu ne možemo zahvaljivati. I da će svako od nas polagati račun pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Hazreti Omer radi Allahu ta'ala kada je učio Kur'an. Učio je suru Turi kada je došao do ajeta Inna azabe robike levakija Kazna tvoga gospodara će se sigurno desiti. Toliko je plakao da se razboli od toga. I satima je znao sjediti. Satima je znao sjediti u svojoj sobi, u svojoj kući, vršeći samo obračun i plaćući. I ne samo ashabi, prve generacije, islamski učenjaci, svjesni odgovornosti pred Allahom na sudnjem danu, stalno su vršili samo obračun. Ibnul Džavzi, poznati islamski učenjak, spominje u jednom svom dijelu, Na koji način je on vršio sam obrađu? Pa kaže, razmišljao sam dugo o sebi i o svojoj duši. Pa sam htio da svedem račun sam sa sobom. Prije nego što budem obrađena sutra na sudnjem danu. I htio sam da izvagam svoja djela. Da vidim u što se ja to mogu pouzdat na sudnjem danu. Prije nego što mi budu vagana na sudnjem danu. Pa sam vidio samo Allahove blagodati i Allahovu dobrotu. Od mog djetinjstva do moje starosti. Allahova dobrota za dobrotom. Pokrivanje mojih mahana i mojih nedostataka. Opraštanje grijeha. Opraštanje onoga što zaslužuje i što zahtjeva kaznu. A moja zahvalnost, i vidio sam da je moja zahvalnost Na sve Allaho je blago da se ogleda u zahvalnosti jezika. Na neizmjerni Allaho je Ja sam shvatio da je moja zahvalnost na te vrati samo u jeziku. Kažeš alhamdulillah, hvala Allah, klanjanje namaza, zikr. A i to često puta mi obavljamo rutinski. Ne vodimo, ne vodimo računa o tome. Bez skrušenosti, bez istinskog razmišljanja i posvećivanja i badeta. Jedan pobožnjak je svodio račun sam sa sobom. Nakon što je navršio 60 godina. I kada je izbrojao, shvatio je da 60 godina iznosi 21.000 i nešto dana. Pa je gorko zaplakao i rekao, rekao sam sebi, teško meni. Ako budem u svakom danu počinio samo jedan grijeh, to znači da sam počinio 21.000 grijeha. A šta ako sam u svakom danu počinio 21.000 grijeha? Teško da postoji čovjek ko, bilo kod nas da je u jednom danu počini samo jedan grijeh. Gdje su griješi naših očiju? Gdje su griješi očiju koje svakodnevno gledaju haram? gdje su grijesi jezika koji danonočno gibeti, ogovara, laže, prenosi tuđe riječi, kleveta, potvora, istinske čestite vjernike i vjernice. Gdje su grijesi srca koji je također danonočno snuje spletke, mrzi i zavidi. Zato je važno posvetiti se samobračunom, vršiti stalni samobračun jer dunjaluk vrlo brzo prolazi poslušajte stoga ovaj divni savjet mudrog Lukmana njegovom sinu u kojem je rekao, sinko moj, onoga trenutka kada si došao na Dunjaluk, znaj da je od tog trenutka Dunjalog za tvojim leđima, a pred tobom je Ahiret. Ispred tebe je Ahiret. I ti i znaj da si ti bliži kući kojoj se približava, što je Ahiretu od kuće, to je zdu, od, od dunjaluka, od kojih se udaljavaš. Jer u svakom trenutku možeš umrijeti, a ne znaš kad ćeš umrijeti. Smrt, jer smrt dolazi iznenada. Čovjek omrkne u svojoj kući, ode na spavanje, sretan, zadovoljan, nasmijan, podijeli radost i sreću tog dana i sa svojom porodicom, sa svojom djecom i jutro osvane mrtav. Zato teško onome ko zaboravi na ahiret, ko zapostavi ahiret, ko ne radi za vječnost i ko zaboravi na vječni život koji je istinski život. A blago onome ko se posveti ibadetu, ko se posveti samo obračunu, ko svoj život živi u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Makar bio najsiromašniji čovjek. Makar niko za njega ne znao. Ništa od dunjaluka ne posjedovao. On je kod Allaha vrijedniji od cijelog dunjaluka i svega što je njemu. Jer šta mu koristi dunjaluk? Da je cijeli dunjaluk njegov posjed kad će ga napustiti sve ono čovjeće što si s mukom sticao na Dunjalku, zbog čega si se brinuo da ne izgubiš, provodio dane i noći, trudio se i zarađivao, nakon tvoje smrti sve će ostati drugima. Ništa sa svom nećeš ponijeti. A onaj ko se oda Dunjalku, ko zaboravi na Ahiret, ko svoju slavu gradi na tuđoj nesreći. ko svoj život donjalučki gradi na ugnjetavanju na ugnjetavanju i tlačenju drugih ljudi ko svoju slobodu gradi na tuđem strahu na tuđoj na, na tuđoj neslobodi ko svoju sreću svoj ugled i svoj ponos gradi na tuđoj nesreći i tuđem poniženju. Sutra kada budi odgovarao i kada mu budu predočena sva njegova djela na sudnjem danu, vidjet će da je sam sebe obmanuo i vidjet će kakva ga sudbina čeka. Onaj ko je preuzeo odgovornost vlasti, ko je imao neku dunjanučku poziciju, vidjet će Na sudnjem danu šta znači uzeti vlast i emanet u svoje ruke, pa izneviriti taj emanet? Stoga neću da je riječi. Omer, radi Allah, koji je kao halifa, koji je kao halifa govorio, tako mi je Allah, ako koza u Iraku slomi nogu, bojim se da me Allah Đalešanu, neće pitati za to na sudnjem danu. Zašto nisam obezbijedio i izgradio puteve? Istinski vjernik vodi samobračun i brine se o svakom svom dijelu. Vodi računa o životinjama, a kamoli o ljudima. A kamoli o ljudima i njihovim pravima. Džabir radijallahu ta'ala prenosi da kada su se muslimani koji su učinili hijđu a besinu vratili, Allahu poslanik sallallahu alaihi sellem pitao ih je, je, rekao im je, hoće li neko od vas ispričati nam nešto najčudnije što je vidio Abesiniju. Pa su neki od Ashaba rekli, hoćemo Allahu poslanić. Jedne prilike smo bili svjedoci. Sjedili smo i naišla jedna starica, monahinja, jer u obesiniji su živjeli kršćani, koja je na glavi nosila vrč s vodom. A onda je prišao jedan mladić toj starici i grubo je gurno, ona je pala i razbila vrč s vodom. Kad je ustala, okrenula se prema ovo mladiću i rekla mu jedan, sutra kad Allah okupi prve i posljednje na sudnjem danu i kada ruke i noge budu usvjedočile onome što su radile, saznaćeš tada kakva je tvoja, a kakva je moja sudbina. Tada je Allahu poslanicam rekao, istinu je rekla, istinu je rekla ta starica kako će Allah da dat ponos i kako će uzdići jedan narod. Narod koji ne vodi računa, koji ne, ni, koji ne vodi računa o svojim starim i slabim. Odnosno koji ne uzima pravo slabih od zulumčara, od tlačitelja. Koji ne misli na ahiret, koji ne misli na sudnji dan koji su zaboravljeni na obračun pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Zbog tog obračuna su islamski učenjaci i pobožnjaci ostavljali oporuku, pisali jednim drugima oporuku koja je bila vrlo kratkog sadržaja u kojoj je, u kojoj je pisalo i stajalo. Brate, ako budeš vodio računa o svom ahiretu, ako se posvjetiš brizi za svoj ahiret, Allah će ti dati od dunjalu kao naliko koliko ti je dovoljno. Ako popraviš ono što je između tebe i Allaha, Đalešanu, Allah će popraviti ono što je između tebe ljudi. Ako popraviš svoju tajnost, Allah će popraviti tvoju javnost. Stoga ako želiš lahko položiti račun na sudnjem danu, ni pošto ne dozvoli sebi. Ne dozvoli sebi da ti bilo čije zadovoljstvo bude ispred Allahovog zadovoljstva. I ustraj u činjenju dobrih dijela. Ustraj u dobročinstvu i ibadetu gospodara sveta. U pokornosti Allahu džal Jer kada Allah džal uputi nekog čovjeka, nekog svog roba na neko djelo, to znači da je to djelo koje približava Allahu džal A onaj ko ustraju pokornosti Allahu, on će, inšallah, i smrt dočekati u pokornosti Allahu. Dakle, preselit će na hiret čineći dobro djelo učeći Kur'an, klanjajući namaz, vodeći džihad, postići, dijelići sadaku i činjeći neka druga, druga dobra djela. Zateći će ga smrt u dobrom dijelu. Zato je važno voditi samobračun i ustrajati na pravom putu. Za postavljanje obračuna, za postavljanje samo obračuna, vjernika i vjernicu dovodi u takvu situaciju da se utopi u moru strasti poput neznalice, poput džahila, koji slijepo ide kroz život, koji samo udovoljava svojim strastima i misli da treba da ispuni sve svoje želje, koristi Allahove blagodati, a ne zahvaljuju Allahu Đelešanu i ne misli na obraču na sudnjem danu. Zašto? Allah subhanahu wa ta'ala odgo odgovara tak, u Kur'anu i kaže Innehum kanu la jarođuna hisaba u suri Amma yata sa'alun. Zato što se oni nisu nadali, nisu očekivali da će biti obračunati na sudnjem danu, da će polagati račun pred gospodarom svjetova. Zaboravili su na ahiret. Jedan učenik, Ibn Tejmin, njegov jedan student, došao u posjetu šeho l'Islam Ibn Tejmin dok je on bio u zatvoru i kad je vidio u kakvoj situaciji, steglo mu se u grudima i počeo je plakati pomljivni tijem je rekao zar plaćeš što sam ja u zatvoru? Allaha mi pravi zatvorenik je onaj čije je srce zatvoreno od Allaha, odnosno od Allaha upute. A pravi zarobljenik je onaj koji robuje svojim strastima. Stoga toga vršimo samo obračun. Jer danas ovdje na Dunjaluku su djela bez

Oman vemen veđeda gajre dharik fe la jelu mene illa nefse. O robovi moji, radi se samo o vašim dijelima. To su samo vaša dijela na sudnjem Ja sam vam ih svi, sva zapisao i na osnovu vaših dijela bit ćete nagrađeni. Ono što ste zaslužili, to ćete dobiti. Pa ko nađe dobro, nek zahvali Allahu Đelšanu. A ko nađe nešto drugo, neka ne kori i ne krivi nikoga osim samog sebe Molim Allaha subhanahu wa taala da nas učini od onih koji stalno kore svoju dušu i koji čine samo obračun i da nam samo obračun bude razlog lahkog obračuna i polaganja računa pred Allahom na sudnjem danu amin Assalamu alaykum rahmatullahi wabarakatuh